Donirați-mi că nu știu, s-a zlomila. Nu avem să vezi că trebuie de sistem. Nu știu, s-a zlomila. Da, nu știu, s-a zlomila. Radu, nemoj sada se slikaš, noga ti je slomljena. Nije slomljena. Ajde, ajde, ajde. Skloni malo kameru, skloni malo kameru. Rado, ne, kamera, kažem, kloni neka za pesmu. Ja mislim da sta, jer ima neku pesmu, sad da napišem. Žiko, spusti samo malo, molim. Ranjena, teca, kad je bio ranjena. Makro tu što je puno. Ostane ožilja. Biće loše za slike. Evo ga. Bolje ti je od ozbog da slike. Malo, da samo radni pod mene. Ma no. Čekaj, ja bre imam puno snima. Čekaj da prođem da izađemo danas. Da snimaju. Malo, malo. Pa on tako nema. Pa on Да.